Srpska udruženja iz federacije uputila apel političkim strankama u Srpskoj. Izađite sa zajedničkom listom na izbore u Federaciji BiH. Zavičajna udruženja izbjeglih Srba iz Federacije BiH zajedno sa Savezom Srba iz regiona pokušat će da okupe oko pola miliona Srba koji imaju pravo glasa u Federaciji za zajednički nastup na predstojećim izborima. Možda su otjerani sa ognjišta, svojim glasovima kažu mogu poboljšati život onima koji sada tamo žive. Članovi 20 udruženja Srba izbjeglih iz Federacije pojačat će redove svojih sunarodnika, barem pred biračkim kutijama. Osim onih koji su popisani 91. pravo imaju i njihovi potomci. Lične karte mnogi su već izvadili i u oktobru. Podsjetit će vlasti u Federaciji kako je izgledala etnička struktura prije rata. Listu su nazvali Opstanak. Moja je procjena da samo u Srbiji blizu 200.000 proteranih Srba iz Federacije BiH živi. Veliki broj živi u Republici Srpskoj, veliki broj živi u trećim zemljama. Dakle, korpus je veoma veliki. Prvi zadatak biće im da animiraju sve zemljake koji žive van BiH da glasaju. Drugi da, u saradnji sa predstavništvom i vladom Srpske, omoguće da se jedan od ključnih elemenata, uvjerenje o državljanstvu, može dobiti besplatno i bez većih procedura. Cilj je da masovnim izlaskom vrate prava Srbima koji do posla ne mogu doći ni u mjestima gdje su većina. U opštini Konjic pre rata, građanskog rata u Bosni i Hercegovini živjelo je 7000 Srba. Sada imamo slovom i brojem 250 do 300 ljudi. Ako dođemo do te nulte brojke, onda dalje nema. Ljudi dole ne shvataju bez neke zajednice, a uopšte bez neke zajedničkog nastava, zajedničkog stava, Srbi na tim prostorima nemaju budućnost. Na prošlim izborima u Dom naroda BiH izabrano je tek 13 Srba, od 17 koliko je trebalo jer ih nije bilo dovoljno. Od tih 13, 10 ih je bilo sa lista partija iz Federacije, tako da Srbi nemaju ni mogućnost pokretanja zaštite vitalnog nacionalnog interesa, kaže Miodrag Linta. Vidite po tome značaj i važnost da se u što više skupština kantona izabere istinski srpski predstavnika, da uđu u klub srpskog naroda, u Domu naroda parlamenta Federacije BiH, da bi mogli koristiti postojeće ustavne i zakonske mogućnosti. Udruženja su možda dogovorila zajednički izlazak, ali ne i za koga će glasati. Za razliku od kosmetske liste, oni nemaju svoje predstavnike, već to očekuju od partija u Republici Srpskoj. Da kažu, dogovore zajednički program i predstavnike za koje će oni i njihovi sunarodnici glasati.